Moje ime je Anica Teofilović, ja sam pejzažni arhitekta, zaposlena u Urbanističkom zavodu Beograda kao urbanista planer. Moja koleginica Valentina Sterđević iz Sekretarijata za zaštitu životne sredine i ja za danas smo vam pripremili kratak izveštaj i opis primjene jednog informacionog sistema u procesu planiranja i zaštite životne sredine. Kao što možete vidjeti, radi se o GIS-u biotopa Beograda i procesu planiranja. Zašto te dve stvari, kako? Vratit ću se hronološki u nekih 10 godina unazad, gdje je velika postavljena strategija održavanja grada Beograda, da se generalnim planom Beograda, da se on razvija na principima održivosti. Između ostalog, ovakva fraza, ovakva u stvari postavka podrazumeva i očuvanje biodiverziteta, odnosno raznovrsnost biljnog i životinjskog sveta. U tom momentu bilo je aktuelno i poznato da biolozi na Biološkom fakultetu u Zavodu za zaštitu prirode rade različita istraživanja vezana konkretno za brojne vrste sa raznih cijelista, crvenih lista i ostalog, međutim ta veza između prostora i planiranja i njihovog visoko usko stručnog istraživanja nije postojala. Zbog toga se u stvari cela priča tada postavila da mora u planiranju da se postavi novi pristup, odnosno sagledavanje i vrednovanje prostora s aspekta očuvanja biodiverziteta i to kroz osnovne topografske jedinice u ekologiji biotope. Instrument za takav novi pristup jeste kartiranje i vrednovanje biotopa koji se dešava kroz razvoj geografskog informacionog sistema. Svrha svega toga jeste unapređenje planiranja, procesa planiranja i to ka cilju održivog razvoja grada. Na početku kratko, šta je biotop? To je prostor, životni prostor, predstavlja područje sa relativno dobro okarakterisanim uslovima životne sredine koji predstavljaju stanište za određene vrste flore i faune, odnosno životne zajednice. U celom gradu skup različitih biotopa predstavlja ekosistem i grad gledano sa aspekta očuvanja biodiverziteta sa održivog razvoja jeste živi ekosistem i takvo planiranje onda predstavlja ekološko planiranje, odnosno u svrsi je održivog razvoja. Sam proces kartiranja gradskih biotopa podrazumeva raščlanjavanje teritorije grada na tipične biotope, grafičko predstavljanje njihove veličine i distribucije, inventarizacija abiotičke i biotičke sredine kao i njihovo vrednovanje. Imajući u vidu sve ove činjenice koje sam vam navela, 2002. godine Sekretarijat za zaštitu životne sredine pokreće izradu jednog velikog projekta Zelena regulativa Beograda, čija realizacija je planirana u 4 velike faze. U ovom trenutku mogu reći da su se one i dalje razvile, da svaka od ovih faza se dalje grana i realizacija je sve bolja i bolja. Ono što je bitno, investitor projekta je Sekretarijat za zaštitu životne sredine, nosilac izrade projekta je Urbanistički zavod Beograda i za potrebe ovakvog jednog projekta on je u raznim fazama angažovao stručnjake iz različitih oblasti, pre svega usko stručne oblasti šumarstva, biologije, stručnjake iz Zavoda za zaštitu prirode, fakulteta biološkog, ali i stručnjake u oblasti razvoja GIS-a, Mapsoft firmu, stručnjak je iz Mapsofta. I kao što vidite, dve bitne faze, druga i treća u celom razvoju ovog projekta, jesu priprema sadržaja i definisanje postupka za kartiranje biotopa Beograda, 2003. i 2004. zatim kartiranje i vrednovanje biotopa Beograda od 2005. do 2007. i 2013. vrlo bitna godina u razvoju celog ovog sistema, jer dan danas on je živ i primenjuje se. Kratko o metodologiji rada na kartiranju i vrednovanju biotopa, koja je postavljena kako u drugoj, tako realizovana u trećoj fazi, jeste da je definisan ključ, pre svega tipologija biotopa, a zatim i ključ za kartiranje biotopa u 9 glavnih grupa, 52 tipa i 181 podtip. Zatim da se na osnovu ortofoto snimka tadašnjeg najažurnijeg i izlaska na teren
izvršila fotointerpretacija različitih tipova biotopa. Uneti su podaci o tipu, podtipu, glavnoj grupi tipu i podtipu biotopa u bazu podataka. Sticajem okolnosti, u Urbanističkom zavodu Beograda tada je bio na raspolaganju GIS alat Map Info i u okviru njega mi smo prikupljali podatke. On je od strane MapSofta dorađen u izvesnom smislu potrebnih alata i XS bazi dopunjene su liste vrsta koje su se prikupljale za određene biotope. Rezultat prikupljanja podataka, odnosno rezultat to jeste baza podataka, u vidu prostornih podataka, to je karta biotopa i kao što možete vidjeti na teritoriji generalnog plana od 77.460 hektara izdvojeno je 330.000 entiteta, odnosno biotopa, za sve njih su uneti podaci na nivou glavne grupe tipa i podtipa. Također, u okviru ovog projekta izvršeno je vrednovanje biotopa, uneti su podaci i za vrste flore i faune i izvršeno je vrednovanje biotopa na osnovu postavljenih kriterijuma i vrednosne skale, tako da u tom smislu smo imali kao rezultat realnu i potencijalnu vrednost biotopa sa aspekta očuvanja biodiverziteta. Na ovaj način spušteni podaci o vrednim staništima, vrednim vrstama u prostoru, spušteni su na teren i na ovakav način su bili upotrebljivi u procesu planiranja koji se de facto bave u 2D dimenziji, odnosno u prostoru. 2006. znači ovaj prvi sistem se razvijao u periodu 2005. i 2007. međutim već u 2006. godine, maja 2006. imamo dodatnu podršku Sekretarijata za zaštitu životne sredine koja zvaničnim putem, a procedura izrade urbanističkog plana ima svoje određene faze, preko koncepta, nacrta plana, javnog uvida, stručnih kontrola gdje u procesu izrade dobijamo zvanično uslove raznih institucija i javnih komunalnih preduzeća, pa između ostalog jedno od najvažnijih može se reći jesu uslovi Sekretarijata za zaštitu životne sredine gdje oni kroz zvanične uslove za plan određeni, plan detaljne regulacije gradske šume Zvezdara, propisuju da se izvrši kartiranje biotopa u skladu sa definisanim ključem i procedurom. U stvari, na ovaj način su definisali da je neophodno izdvojiti, odnosno pripremiti izvod iz postojeće baze podataka. Ono što je karakteristično, sad ću napomenuti, za tu bazu podataka koja je pripremljena, ona je sa završetkom projekta i završena, nije bila formatirana da se vrši ažuriranje podataka, tako da je izvestan broj godina u nastavku vršen za ove potrebe planiranja samo izvod iz baze i preporuke za unapređenje planskog rješenja. A kasnije ću vam reći na koji način se ona dalje razvijala. Za primjer Zvezdarske šume, kao što vidite, ona je u okruženju koje nije u potpunosti iskartiran, izvrednovan, pripremljeno za Zvezdarsku šumu, izvršeno vrednovanje i na osnovu njega je rađen planski dokument za područje Zvezdarske šume, gdje je na osnovu vrednosti biotopa koje su mogle da se u prostoru vide davano, odnosno definisano i plansko rješenje za zoniranje same šume, određene namene, aktivnosti u okviru pojedinih delova šume itd. Pored ovog grafičkog, pripreman je i tekstualni deo sa preporukom. Što se tiče urbanističkog planiranja za grad Beograd, najveći broj planova radi Urbanistički zavod, međutim i druge planerske kuće rade planska dokumenta za određena područja. Primjer je Sportskog centra Košutnjak, Sportsko-rekreativnog centra Košutnjak, Arhitektonski fakultet je radio i u standardnoj proceduri izrade planova također je dobio uslovljenost od Sekretarijata za zaštitu životne sredine da se za potrebe izrade plana u fazi koncepta, znači na samom početku, izvrši kartiranje i vrednovanje. U tom periodu od jedno 7 godina, od 2006. do 2013. taj izvod je pripreman iz postojeće baze u Urbanističkom zavodu kao dokument i dostavljan instituciji koja radi plan. Ovdje možete vidjeti kartu biotopa, vidite se kod mene, sa leve strane i vrednovanja sa desne. Što se desilo konkretno za ovaj plan?
Da, iza njega je pripremljen kompletno opis stanja biotopa, odnosno koji biotopi se sadržani u predmetnom području, vrednosti koje su dobijene i, da kažem, preporuka za formiranje planskog rešenja. U međuvremenu stratešku procenu uticaja na životnu sredinu ovog plana radio je Urbanistički zavod i Sekretarijat za zaštitu životne sredine. Kroz svoje uslove dostavlja nalog da se plansko rešenje kojim se u tom momentu učinilo da nije u kontekstu sa zaštitom prirode preklopi sa bazom podataka, odnosno sa tematskom kartom vrednih biotopa, i to je tada urađeno na osnovu čega se sugerisalo na određeno mestima na plansko rešenje i na taj način smo pozitivno uticali na očuvanje prirode u delu, ovo je deo šume Košutnjak, donja strana ka sportskom centru. Najvažnije je bilo da podatke iz baze biotopa, da se oni integrišu još u fazi koncepta plana. Međutim, nekada se procedura oduži tako da su reakcije zvaničnih institucija prisutne i u samom nacrtu plana. Ovo je nešto najaktuelnije, plan još nije usvojen, ali područje Krnjače, leva obala Dunava, banatski deo Beograda, gde svesno na dva mesta postoje problemi, gde vredni biotopi se planom prenamenjuju u neku drugu namenu, znači uništava se biodiverzitet, to nije u skladu sa održivim razvojem. I, izvinjavam, nešto sporije, evo možete vidjeti donedavno planirane namene, znači ovdje su bile škola i vrtić i stanovanje planirani. Ja ne pokazujem dobro. Evo, ovdje su i objekti javne namene i stanovanje, ovdje je komercijalna delatnost. Međutim, sada reaguje Sekretarijat za urbanizam i građevinske poslove, gde u svom mišljenju nalaže da se vredni biotopi, evo ovdje, da se prikažu prema karti potencijalne vrednosti biotopa zajedno sa određenim zaštićenim zonama i da se urbanističko rešenje uskladi sa uslovima zaštite. Ovo je vrlo važan korak gde smo mi nakon toga one prethodne prikazane namene u stvari premestili, planirali na drugim lokacijama, a na predmetnom području su planirane zelene površine, odnosno vegetacija koja je u skladu sa očuvanjem biodiverziteta. Također značajan moment u primjeni ove baze podataka jeste za naučno-stručna istraživanja, odnosno izradu elaborata za zaštitu prirode. U nekoliko slučajeva smo Zavodu za zaštitu prirode pripremali izvod iz baze, konkretno za Ratno ostrvo, u vidu karte biotopa, zatim reprezentativno izdvojenih i vrednovanih biotopa. Znači, za određene biotope su stručnjaci iz bioloških nauka odlazili na teren i prikupljali prisutnost različitih vrsta flore i faune. Na osnovu pripremljenog prethodno listinga u Access bazi numerisali su, odnosno unosili koje vrste se nalaze u svakom od ovih konkretnih biotopa, i mi smo to kao izvod ustupili Zavodu za zaštitu prirode, što je ušlo u izradu elaborata o zaštiti. U periodu od 2006. do 2013. U granicama generalnog plana za koje je tada pripremljena baza podataka, na površini od 17.600 hektara, što je nepunih četvrtina teritorije prostora Beograda, su pripremljeni ovakvi izvodi, odnosno oni su direktno primenjeni u procesu planiranja. Ove granice, ovi prostori su granice konkretnih planova, a da Ciganlija je također bila specifična i problematična, gde smo uspjeli da sa konkretnim podacima i vrednostima regulišemo način planiranja, odnosno izgradnju na vrednim staništima. 2013. godine, bitna godina, ponovo Sekretarijat za zaštitu životne sredine, imajući u vidu vrednost celokupne postojeće baze, s tim što se već primetilo padanje ažurnosti, odnosno neažurnost na određenim područjima grada, promjene u gradu su česte,
intenzivne, tako da smo vidjeli posle već 5 godina od 7 da je već vreme da se baza ažurira. Međutim, tek su se 2013. stvorili uslovi, opet na zahtev Sekretarijata za zaštitu životne sredine, pre svega potreba za novim sistemom vrednovanja u smislu zaštite životne sredine, gde postavljamo, pored postojećeg, malo i sporije, pored postojećeg sistema grupe, odnosno sistema vrednovanja s aspekta očuvanja biodiverziteta o kome sam vam do sada pričala, postavlja se zahtev da se vrednuju biotopi sa aspekta usluge urbanih ekosistema, zatim za javno korišćenje, spontanu rekreaciju i sa stanovišta poroznosti tla. Pored ovog zahteva stvorili su se i financijski i tehnički uslovi da sekretarijat preuzme ovu bazu podataka, da se ona razvije i uspostavi, tako da je sekretarijat opet finansirao novi projekat i angažovao MapSoft kao nosioca izrade projekta da uspostavi novi informacioni sistem u pravom smislu. U okviru projekta stručnjaci zaduženi za usko stručni, da kažem, deo vezan za biodiverzitet i očuvanje prirode definisali su kriterijume po ove tri grupe koje sam prethodno navela i sistem vrednosti. A MapSoft je razvio informacioni sistem koji je zasnovan na prostornoj bazi podataka koju smo imali dugi niz godina, vrednosnom sistemu, ali i novoj metodologiji vrednovanja. Sistem je razvijan da je postane deo poslovnog procesa u okviru Sekretarijata za zaštitu životne sredine, što on danas i jeste. Zatim definisani su poslovni procesi i podeljeni u sledeće kategorije. Pre svega održavanje baze podataka GIS biotopa, što do sada nismo imali, mogućnost ažuriranja, mogućnost izdvajanja novih biotopa van teritorije generalnog plana, znači već na području administrativnog područja Beograda, zatim generisanje izvoda iz te baze automatskog, distribuciju podataka GIS biotopa i administraciju sistema. Razvijeni su dodatni alati u okviru CatCorp sistema, desktop GIS aplikacije, integrisani u korisnički interfejs, u vidu novih ikonica na paleti sa alatkama. Ono što je najvažnije prilikom razvoja ovog informacionog sistema, prilikom svakih promjena, bilo ažuriranja, bilo izdvajanja novih biotopa na dalje široj teritoriji, potpuno je automatizovan proces vrednovanja, znači na osnovu definisanih jasnih vrednostnih sistema, kriterijuma i ocena procenjenih vrednosti, automatski se vrši proces vrednovanja i obezbeđuje konzistentnost statusa vrednovanja svakog biotopa. I za sve ostale korisnike ovi podaci su na raspolaganju putem WebGIS-a. Arhitektura ovog informacionog sistema se razvija na standardni način, je razvijena, gde vidite da sekretarijat ima direktnu desktop aplikaciju za primjenu, a ostali korisnici putem WebGIS portala. Ovo je jedan primer WebGIS portala, odnosno kartografski prikaz biotopa po tipologiji sa atributima biotopa. Pored lera, odnosno podataka o biotopima, postoje, uneti su kao leri različiti podaci, saobraćajnice i razne druge podloge koje su korišćene prilikom vrednovanja, jer samo vrednovanje pored kriterijuma imalo i određene korektivne faktore, tako da je sve objedinjeno bazom i dalje je dostupno i moguće sagledivo. Primjer za određeno predmetno područje, kada sekretarijat sada za određeno predmetno područje planskog dokumenta radi ažuriranje biotopa, automatski se menja i vrednosni sistem. I na osnovu ovakvog izveštaja koji je omogućen iz razvijenog informacionog sistema, sekretarijat sada kao sastavni deo svog rešenja ima jasno definisane uslovljenosti za plansko rešenje za određeno područje u samom, kažem, rešenju, a kao prilog dostavlja kompletno izveštaj o biotopima, zastupljenostima, vrednostima biotopa na
datom području predmetnog plana.